Danas se zna da se većina liječničkih odluka o odgovarajućim terapijskim postupcima zasniva na laboratorijskoj dijagnostici. Tu spadaju i mikrobiološke pretrage kojima dolazimo do mogućih uzročnika bolesti. Najčešći uzročnik mokraćnih, ali i nekih drugih infekcija je Escherichia coli, a kod probavnog sustava smetnje najčešće stvaraju bakterije iz porodice Salmonella, Clostridium i Helicobacter. Uz opće simptome kao što su na primjer povišena tjelesna temperatura, grlobolja, promjene na koži, učestale tekuće stolice, pečenje pri mokrenju i bol, isto tako pokazatelj upale može biti vidljiv i iz krvne slike, koja može biti gotova već i za pola sata. Zimi su češća oboljenja dišnog sustava, a u ljetnim mjesecima prevladavaju zarazna oboljenja vezana uz probavni trakt i urinarne infekcije. Kod male djece su česte virusne infekcije rota i adenovirusom. Nalaz je gotov za 2 do 3 dana, ovisno o vrsti pretrage. Na primjer, u većini slučajeva kod sumnje na salmonelozu, prvu informaciju o nalazu možete dobiti već sljedeći radni dan, a kod rota i adenovirusa već unutar sat vremena možete saznati da li je uzročnik prisutan u uzorku. Uzorci za mikrobiološke pretrage se u većini slučajeva uzimaju brzo, jednostavno i bezbolno kod kuće. Osim mikrobioloških pretraga, u Synlabu se pruža više od 6000 različitih laboratorijskih pretraga, od čega Synlab Hrvatska radi više od 200. Ukoliko ste primijetili neke od općih simptoma i sumnjate na zarazu, nemojte čekati. Obratite nam se s povjerenjem kako biste saznali na koji se način pravilno pripremiti i kako uzeti uzorak za mikrobiološke pretrage.